Pratite program radio televizije Stara Pazova, moje ime je Slobodan Stanković, ovo su vesti dana. 209 smrtnih slučajeva zabeleženo je od početka pandemije izazvane koronavirusom u Srbiji, a ukupan broj obolelih veći od 9900. Izlečeno je 2453, na respiratoru je 45, a testirano je skoro 129.000 ljudi. Ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović izjavio je da je policija privela 15 osoba koje su danas učestvovale u nasilju ispred Doma Narodne skupštine i napali Marijana Rističevića i oni će biti predati nadležnim sudovima za prekršaje koji će izricati kazne u skladu sa zakonom. Predsednica Skupštine Srbije Maja Gojković najoštrije osudila današnje ponašanje narodnog poslanika Boška Obradovića i njegovih pristalica ispred Skupštine Srbije, ocenivši da su današnjim ponašanjem pokazali da je njihova ideologija fašizam. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić zatražio je od svih političara i građana u Srbiji da najoštrije osude današnji incident ispred parlamenta koji je ocenio kao fašističko divljanje Boška Obradovića i Saveza za Srbiju i tako pokažu da je Srbija demokratska zemlja. Tužilaštvo za organizovani kriminal podiglo je optužnicu protiv 38-godišnjeg Predraga Koluvije, većinskog vlasnika kompanije Jovanjica, koji je uhapšen 14. novembra prošle godine zbog sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga, objavile su danas večernje novosti. Kako saznaje taj list, optužnicom je pored Koluvije obuhvaćeno još 9 zaposlenih u kompaniji. Koluvija je uhapšen pošto su pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova po nalogu Tužilaštva za organizovani kriminal ušli na poljoprivredno dobro Jovanjica u blizini Stare Pazove i, kako je tada saopšteno, pronašli ilegalnu laboratoriju za proizvodnju marihuane u veštačkim uslovima. Zaplenjeno je oko 650 kg osušene marihuane i više od 65.000 stabljika u sirovom stanju težine skoro 4 tone. Tokom istrage saslušano je više od 60 svedoka. Pored toga, izdato je na desetine naredbi i obavljeni su brojni pretresi i veštačenja, pišu novosti. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi uhapsili su 30-godišnjeg AL zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio dva krivična dela, teška krađa. Sumnja se da je iz podruma stambene zgrade ukrao dva bicikla na kojima je prethodno presekao sajle. Policija je pronašla ukradene bicikle i vratila vlasnicima. Nakon zadržavanja do 48 časova, osumnjičeni je priveden osnovnom javnom tužilaštvu u Staroj Pazovi. Sudija za prethodni postupak odredio mu je pritvor do 30 dana. Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja saopštilo je danas da će visokoškolske ustanove početi sa radom 15. maja uz poštovanje preventivnih mera. Kako se navodi u saopštenju, visokoškolske ustanove imaju obavezu da u skladu sa preporukama Instituta za javno zdravlje dr. Milan Jovanović Batut organizuju obaveze studenta tako da oni budu prisutni u minimalnom broju kako bi se obezbedilo održavanje socijalne distance. U saopštenju se dodaje da će na pojedinim fakultetima biti neophodno održavanje praktičnih i laboratorijskih vežbi, čiju dinamiku će definisati sama visokoškolska ustanova. Ističe se da su svi studentski domovi dezinfikovani i spremni za prijem studenata u smanjenom broju. Saobraćajno preduzeće Lasta Srem u Staroj Pazovi obaveštava putnike da je danas počeo sa funkcionisanjem međumesni saobraćaj, dok autobusi koji saobraćaju prema Beogradu funkcionišu od ponedeljka 4. maja. Kako navode nadležni, nakon ukidanja vanrednog stanja, na snazi je subotnji red vožnje. Ovo preduzeće do sada je prevozilo zdravstvene radnike i zaposlene sa teritorije opštine koji rade u Beogradu. Preventivne mere važe i za putnike i za vozače, te je preporuka da se nose zaštitne maske i rukavice. Pored toga, na stanici u Staroj Pazovi građanima će se meriti telesna temperatura, a tokom prevoza neophodna će biti distanca u autobusima, što će kontrolisati redari. Građani koji su kupili mesečne markice za mart, a iskoristili ih samo za pola meseca, moći će da se od 1. do 15. maja voze sa tim markicama. Sremsko-Mitrovačka filijala Nacionalne službe za zapošljavanje prilagodila je svoj rad novonastaloj situaciji, te tako od ponedeljka 11. maja lica koja traže zaposlenje mogu elektronskim putem da izvrše prijavu na evidenciju, podnesu zahtev za ostvarivanje prava na novčanu naknadu za slučaj nezaposlenosti ili zahtev za izdavanje uverenja iz evidencije o nezaposlenosti i završe obuku put do uspešnog preduzetnika. Pored toga, poslodavci imaju mogućnost da elektronskim putem dostave prijave potrebe za zapošljavanjem, podnesu zahteve za učešće u programima aktivne politike zapošljavanja, zahteve za izdavanje mišljenja iz programa rešavanja viška zaposlenih i zahteve za izdavanje dozvola za rad stranaca.
U okviru obeležavanja Svetskog dana međunarodnog pokreta i crvenog polumeseca, Staropazovački crveni krst uputio je zahvalnost svim volonterima, partnerima i profesionalno zaposlenima za svakodnevni trud koji ulažu u humanitarne akcije i tako pomažu onima kojima je pomoć neophodna, što se posebno ogleda u situaciji koja nas je zadesila prethodnih nekoliko nedelja. Tokom vanrednog stanja ova humanitarna organizacija pomogla je stotine ugroženih lica i podelila više tona humanitarne pomoći u vidu hrane i higijenskih paketa. Tokom pandemije u ovom delu Srema ni jedan volonter i zaposleni u ovoj organizaciji nisu zaraženi. 8. maj kao Svetski dan Crvenog krsta ove godine obeležava se pod sloganom "Bez obzira ko si i gde se nalaziš, mi odgovaramo na svačiji poziv za pomoć." Akcija dobrovoljnog davanja krvi održat će se u nedelju 10. maja u prostorijama Doma kulture u Novim Banovcima od 9 do 13 časova u organizaciji Staropazovačkog crvenog krsta i Novosadskog zavoda za transfuziju krvi Vojvodine. Podsetimo, tokom vanrednog stanja održane su tri akcije u kojima se odazvalo oko 80 humanih građana. Čitanje je samo jedna od aktivnosti kojoj smo posvećivali više pažnje tokom vanrednog stanja i tako koristili slobodno vreme kojeg smo imali na pretekst. Tim u vezi Staropazovačka narodna biblioteka Dositej Obradović u ponedeljak 11. maja, posle nešto više od mesec dana, ponovo otvara vrata za ljubitelje pisane reči. Knjiga nas je održala i zato hvala joj. Mnogi će reći koji su tokom vanrednog stanja vreme provodili čitajući. Iako je Staropazovačka biblioteka bila zatvorena za čitaoce, posle više od mesec dana vrata ove kulturne ustanove ponovo su otvorena. Tokom prethodnih nedelja ljubitelji pisane reči imali su priliku da uživaju i u virtuelnim knjigama, tačnije u javnim čitanjima koja su organizovana. Bilo je interesantno i to što nam ništa nije bilo nametnuto, nego smo svi sami birali šta ćemo da čitamo. Te tako u onom našem nekom fahu koji obožavamo smo birali i dela i pisce koje volimo i predstavljali publici na neki zanimljiv način. Za 140 godina koliko postoji Narodna biblioteka u Staroj Pazovi, izuzev tokom ratova, nije se desilo da direktan rad sa čitaocima bude obustavljen na duže vreme. Čak i 78 dana NATO bombardovanja ova zgrada, ova naša biblioteka je funkcionisala, je radila. Čak smo imali neke mini radionice. Zašto? Zato što je dole ispod nas velika sala koja se tretira kao sklonište. Tokom ove nedelje izvršena je kompletna dezinfekcija prostorija biblioteke, a knjige koje su se tokom vanrednog stanja zatekle kod čitalaca prošle su takozvani karantin. Korisnici i zaposleni biće obavezni da nose zaštitne maske i rukavice. Korišćenje dezinfekcionih sredstava je takođe obavezno. Knjige će se vraćati na taj način što će čitaoci ostavljati na ulazu u biblioteku kako bi određeni period knjige odstojale i nakon dezinfekcije ih vratili u opticaj. Čitaonica za učenje i čitanje dnevne štampe još uvek neće biti u funkciji. Propisano odstojanje morat će se poštovati. Staropazovačka biblioteka nosi naziv po Dositeju Obradoviću, ima 9 ogranaka u svakom naselju opštine, raspolaže književnim fondom od preko 175.000 knjiga koje koristi oko 4.500 čitalaca. Superliga se nastavlja 30. maja. Naime, izvršni odbor Fudbalskog saveza Srbije je, kao što se i pretpostavljalo na sednici održanoj u Staroj Pazovi, izglasao odluku po kojoj će se Superliga u fudbalu odigrati po prvom modelu, što praktično znači da će se odigrati još samo 4 kola posle kojih ćemo i definitivno dobiti novog fudbalskog prvaka. Fudbalski savez Srbije doneo je i odluku da su takmičenja fudbalskih klubova među ligama amaterskog ranga srpske i lige nižeg takmičarskog ranga završena zaključno sa 15. martom. Sutra pretežno sunčano i još toplije vreme, vetar slab promenljivog pravca, najniža temperatura od 5 do 12, najviša dnevna od 23 do 26 stepeni. Zadržava se relativno povoljan uticaj biometeoroloških prilika na većinu hronično obolelih. Izvestan opre se savetuje srčanim bolesnicima. Meteoropatske reakcije mogu se javiti u vidu glavobolje i umora. Preporučuje se boravak na otvorenom uz adekvatno odevanje i umerenu fizičku aktivnost. Pratili ste vesti, hvala vam na pažnji.